Predsjednik Biden je izabrao pacifički sjeverozapad za svoj prvi događaj uživo za prikupljanje sredstava u političke svrhe za nacionalne odbore svoje stranke u Saveznim državama Oregon i Washington. On je u tim državama pobjedio sa velikom razlikom 2020. gdje su mnogi glasači bili motivirani pitanjima klimatskih promjena. Dostagli smo tačku na kojoj je kriza u pogledu okruženja svima postala toliko očigledna, sa izuzetkom prethodnog predsjednika, da zaista imamo priliku da radimo stvari koje nismo mogli uraditi prije dvije, pet ili deset godina, rekao je Biden. Odgovor na klimatske promjene je važno pitanje za glasače u nekima od izbora sredinom predsjedničkog mandata, zajedno sa ratom u Ukrajini i imenovanjima za Vrhovni sud. Ali istraživanja stalno pokazuju da je najveće izborno pitanje za demokrate anksioznost vezana za američku ekonomiju. Da, stopa nezaposlenosti je niska i bijela kuća ima pravo da to naglašava, ali ljudi idu u samoposlugu i na benzinske pumpe nekoliko puta sedmično i suočavaju se sa veoma visokim cijenama i zabrinuti su zbog inflacije, kaže Larry Sabato. Stanovnik Oklanda, Jason Emerson, kaže da se čini da je sve poskupilo. Očigledno su cijene benzina porasle, svako to zna. Plaćam za dolar više po galonu da se dovezem do posla. I putorina je povećana za dolar proteklu godinu, kao i neki prehrambeni proizvodi. Sve se povećava za najmanje jedan dolar i to se onda sve nakupi, kaže Emerson. U Portlandu, u Oregonu, Biden je rekao da je njegova stranka pomogla da se otvori 7,9 miliona novih radnih mjesta i naglasila prioritet investiranja u modernizaciju državne infrastrukture i suviše je vremena prošlo od kako je Amerika investirala u vlastite aerodrome, luke i željeznice. Nekada smo imali najbolju infrastrukturu u svijetu, to je činjenica, rekao je Biden. Nije neobično za stranku kojoj pripada predsjednik da izgubi mjesta u kongresu na izborima sredinom mandata, ali Sabato kaže da bi to ovaj put moglo izuzetno naškoditi Bajdenu really in a difficult way right. su sada u teškom položaju i vjerovatno će izgubiti većinu u zastupničkom domu, a vrlo lako i u senatu, što bi dovelo do toga da se Biden nađe u uveliko oslabljenoj poziciji u drugoj polovini svog mandata. A u ovoj eri hiperpolarizacije i stranačke podijeljenosti, to će više naškoditi Baydenu nego bilo kojem drugom predsjedniku, jer Biden gotovo da nema republikanskih glasova u zastupničkom domu i senatu za svoje programe, kaže Sabato. Biden isto tako mora nadoknaditi vrijeme i donacije dok se vraća na događaje uživo prikupljanje novca za Demokratski nacionalni komitet koji je izvjestio o više od 170 miliona dolara u donacijama do kraja marta u poređenju sa više od 200 miliona dolara koje je prikupio Republikanski nacionalni komitet. <laughs>